Započinjemo još jednu radnu nedelju. Naši novinari su proteklog vikenda ispratili sve bitne događaje i informacije. Ja sam Jovana Ljubisavljević, a upravo počinje nova epizoda emisije U trendingu sa Republikom. Lepa Lukić održala je solistički koncert u MTS dvorani, a naše kamere bile su na licu mesta. Pevačica narodne muzike Lepa Lukić priredila je Noć za pamćenje, odnosno poslednji koncert u njenoj karijeri. U MTS dvorani okupile su se mnoge kolege i poštovaoci narodne muzike. Kako je i sama emotivno vezana za prostor bivše dvorane Doma sindikata, poznata pevačica u oči beogradskog nastupa ranije je poručila: "Ovde sam dobila mnogo nagrada i zato završni koncert želim da napravim na ovom mestu. Želim da se odužim beogradskoj publici koja to i zaslužuje." Nezapamćeni skandal u zvezdama Granda. Takmičarka diskvalifikovana i više neće moći da se takmiči u ovom show programu. Za vikend je do neočekivanog obrata u takmičenju zvezda Granda došlo kada je situacija šokirala čak i kreativnog direktora Sašu Popovića i ne pamti se ovakav slučaj od kad je krenulo muzičko takmičenje. Naime, pevačica Abida Milunkić je bez ikakvog objašnjenja napustila takmičenje svojevoljno. Završen je još jedan baraž i da vidimo ko će posle baraža ići dalje. Samo imamo jedan slučaj koji se nikada do sada nije desio u zvezdama Granda. Jedna takmičarka je napustila takmičenje i otišla. Nije obrazložila kako i zašto. Tako da ona više nikada neće moći da se takmiči, rekao je Popović. Karleuša i Kanye West potpisali ugovor o poverljivosti. Pevačica sprema svetsku saradnju. Popularna pevačica Jelena Karleuša sinoć se obratila američkom reperu Kanye Westu i to putem storija na društvenoj mreži Instagram. U 3 ujutru je iznenada objavila story na engleskom jeziku. "Kanye je uvek bio u pravu", poručila je Karleuša, koja nije otkrila na šta je tačno mislila. Jelena je ponovo uspela da zaintrigira fanove, naročito zbog toga što ima istorijat sa svetski poznatim reperom, koji je višestruki dobitnik nagrade Grammy. Naime, spekulisalo se da su njih dvoje sarađivali na njenim novim albumima, kao i da je ona potpisala ugovor o poverljivosti sa njim, što je i sama potvrdila nakon izlaska albuma. Njegov lik se u vidu fotografije pojavljuje u spotu za njenu pesmu Carly Beach. Podsjetimo, njih dvoje su se ranije pratili na društvenoj mreži Instagram, a ona je često objavljivala storije sa njegovim pesmama i patikama koje je dizajnirala. Kakav izveštaj! Vidimo se već u sredu u 18 časova, a do tada kogod da je u mogućnosti, neka pošalje poruku sa tekstom 1339 na 3030 za malog diktora. Doviđenja!